Član ratnog predsjedništva BiH Ejup Ganić ostaje u pritvoru, odlučio sud u Londonu. Sporo traženje nestalih i procesuiranje zločina nad Srbima, upozorava vladin koordinacioni tim. Dobroveče. Sud u Engleskoj odlučio. Ejup Ganić ostaje u pritvoru. Sud je odbio zahtjev da ratni član predsjedništva BiH bude pušten na slobodu uz kauciju od 200.000 evra, jer je reč o optužbi za teško krivično djelo. Srbija je 2009. godine raspisala međunarodnu potjernicu za 19 lica iz Bosne i Hercegovine, među kojima je i Ganić, zbog ratnog zločina nad kolonom JNA u povlačenju iz Sarajeva 2. i 3. maja 1992. godine u Dobrovoljačkoj ulici, kada su ubijena 42 vojnika, ranjena 73, a 215 zarobljeno. Njegovo izručenje zatražile su i Bosna i Hercegovina i Srbija, kome će biti izručen. Vlasti Velike Britanije trebalo bi da odluče 29. marta. Premijer Milorad Dodik izrazio je zadovoljstvo jer sud nije oslobodio Ganića. Radi se o konkretnom učešću u zločinu koji treba posmatrati sa stanovišta pravosuđa, a ne kao što to Sarajevo čini, politizujući to pitanje do neukusa, rekao je Dodik. Oni su, ističe, željeli da organi Bosne i Hercegovine plaćaju za odbranu sa slobode Ejupa Ganića, koji je direktno učestvovao u kreiranju zločina i komandovao samim zločinom. Ganić ostaje u londonskom zatvoru do 29. marta. Zvaničnu potvrdu ove informacije u Ministarstvu inostranih poslova BiH i od ambasadora BiH u Velikoj Britaniji Jadranke Negodić nismo mogli da dobijemo. Ambasadorica nije tu, a prema nekim zadnjim informacijama zauzeta oko angažmana vezanih za eventualnu posjetu gospodinu Ganiću. Nekad u popodnevnim ili ranim večernjim satima i čisto sumnjam da će doći iz tih razloga u ambasadu. Kažete posjetu, što znači da je gospodin Ganić u pritvoru i dalje, je li tako? Pa eto, možete zaključiti. U međuvremenu, pravosuđe Srbije prvo je britanskim vlastima dostavilo kompletnu dokumentaciju kojom na argumentovan način žele da dokažu da se Ganiću treba suditi u Beogradu. Ja vam mogu jedino to reći da sam uputio zahtjev za ekstradiciju ili za izručenje danas negdje, ne znam koliko je bilo sati kad su mi pripremili svu potrebnu dokumentaciju i prijevode, to je otišlo danas. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije sumnjiči Ejupa Ganića i više osoba iz političkog, vojnog i policijskog vrha Republike BiH da su počinili ratni zločin nad vojnicima JNA u Sarajevu 2. i 3. maja 1992. godine. U napadima na objekte JNA i kolonu vojnika koja se povlačila kroz Dobrovoljačku ulicu ubijena su 42 vojnika, 73 ranjeno i 215 zarobljeno. Ja insistiram kao čovjek i kao žrtva u ime svoje i ostali žrtava da se utvrdi zbog čega smo mi pobijeni i ranjeni. Zašto se na nas tako pucalo? Šta smo mi to zgrešili? I ko je to uradio? Bezbjedno izvlačenje više od 300 vojnika i oficira JNA iz zgrade komande druge vojne oblasti na Bistriku na teritoriju pod kontrolom srpskih snaga lično je garantovao Alija Izetbegović nakon što su propali pregovori sa Ejupom Ganićem. Tad je bio vrhovni komandant Ganić, ja mislim da on treba da objasni zbog čega je naredio tako da ste prekršili ono što je njegov predsjednik Izetbegović garantovao. A treće, i nisam nikada, baš nikada, od prvog momenta vjerovao Ganiću. Od Zagije, naređenje od Zagije za sve jedinice, 2 pogrešna vozila neprijatelja uništiti, pripremiti zapaljive smjese i sve spaliti. Ozbiljnija istraga pokazala bi da se iza pseudonima Zagi krije Zajin Backović, jedan od glavnih operativaca Patriotske lige i sadašnji visoki funkcioner Stranke za BiH, koga tužilaštvo za ratne zločine Srbije također sumnjiči za ratni zločin u Dobrovoljačkoj. U dosadašnjim istupima u medijima Ganić je odbijao bilo kakvu odgovornost za napade na kolonu. Prema njegovim tvrdnjama isključivi krivac je JNA. A Glas Srpski u sutrašnjem broju donosi svjedočenje bivšeg ministra unutrašnjih poslova Republike BiH Alije Delimustafića, koji je pred Vojnim sudom u Beogradu izjavio da su Ejup Ganić i Hasan Efendić rukovodili masakrom u Dobrovoljačkoj ulici. Svjedoči da su JNA, UNPROFOR i rukovodstvo u Sarajevu bili dogovorili bezbjednu evakuaciju druge vojne oblasti sa Bistrika, a da se Alija Izetbegović, njegova kćerka Sabina i lider SDP-a Zlatko Lagumdži oslobode. Međutim, vršilac dužnosti predsjedništva Ejup Ganić i komandant teritorijalne odbrane Hasan Efendić
Odlučili su da propuste samo vozilo u kome je bio Izetbegović i general Milutin Kukanjac, a da se ostatak kolone u povlačenju presječe i napadne. Ključni svjedok zločina, general u penziji Dušan Kovačević, ranije je izjavio da je Ganić tada rekao: zapaliti i pobiti, niko neće proći prije dolaska UN-a, što svjedoče i autentični snimci. Koordinacioni tim Vlade Republike Srpske za istraživanje ratnih zločina i traženje nestalih na prvom radnom sastanku izrazio je nezadovoljstvo rezultatima traženja nestalih. Nezadovoljni radom tužilaštva BiH na procesuiranju ratnih zločina nad Srbima. Tim MUP-a Republike Srpske za istraživanje ratnih zločina do kraja 2009. godine nadležnim tužilaštvima podnio je 925 prijava protiv 7300 lica osumnjičenih za zločine na 23.000 Srba, a rezultati po ovim prijavama su ističu nedopustivo loši. 90% tih slučajeva nije bilo predmet rada tužilaštva, bilo Bosne i Hercegovine ili rada okružnih tužilaštva. Uvjereni su da će rezultati njihovog rada koji će predstaviti javnosti promijeniti iskrivljenu sliku o dešavanjima 90-ih godina. Angažovanjem stručnjaka raznih oblasti mi ćemo pokušati da ispravimo ono sve što je propušteno i da na neki način i međunarodna javnost sazna šta se ovdje događalo, mada vjerujemo da ona to zna, ali ne želi da prizna. Koordinacioni tim za istraživanje ratnih zločina i traženje nestalih trebalo bi da usvoji detaljan plan rada. Osnovni zadatak bit će zajednički rad nevladinog sektora i institucija kako bi se došlo do istine o svim žrtvama. Na centralnom spomeniku u Brodu položeno je cvijeće i zapaljene svijeće za 256 srpskih civila koji su ubijeni 1992. godine tokom hrvatske agresije. Hrvati i Bošnjaci tada su protjerali sve srpsko stanovništvo iz opštine Broda, njihove kuće opljačkali i spalili. U 10 logora držali su u zatočeništvu više od 2000 srpskih civila. Ubijene su zakopali u masovne grobnice, a veliki broj bacili su u rijeku Savu, koja je najveća grobnica brodskih Srba. 3. marta 1992. godine regularne jedinice Hrvatske vojske prešle su most između Slavonskog i Bosanskog Broda, što je označilo početak agresije kojoj se vlasti iz Sarajeva nisu suprotstavile. Istovremeno u susjednom Slavonskom Brodu danas proslavljaju godišnjicu formiranja zloglasne 101. brodske brigade HVO-a, koja je na području Broda počinila ratne zločine. Za zločin niko nije odgovarao. I oko Sijekovačkog zločina se priča non stop da to ima i tačno se zna ko je bio, sa kojom vojskom, koje grupe. Međutim, tako je stalno negdje to zapelo. Ja ne želim da pričam o tužilaštvu i ko je to sve kriv, ali evo, dešavajući se ovi sada zadnjih dana šta se dešava i kako se događa odvijaju, možda stvarno Srbi dočekaju taj pravedni trenutak, odnosno da pravda izađe na vidjelo. Parastos i pomen žrtvama ustaškog genocida u Donjoj Gradini biće održan 11. aprila, utvrdio je organizacioni odbor. Svečana akademija biće održana 22. aprila u Kozarskoj Dubici. Predsjednik Republike Srpske Rajko Kuzmanović, koji je i predsjednik organizacionog odbora, uvjeren je da će ovaj događaj i ove godine biti dostojanstveno obilježen. U Moskvi će večeras svečano biti otvoreno predstavništvo Vlade Republike Srpske. Drugog dana posjete Rusiji premijer Milorad Dodik razgovarao je sa opunomoćenim predstavnikom predsjednika Rusije Grigorijem Potavčenkom i ministrom inostranih poslova Rusije Sergejom Lavrovim. I večeras na direktnoj telefonskoj liniji gospodin Milorad Dodik. Dobroveče, upravo ste završili sastanak sa gospodinom Lavrovim. Šta je bila tema vaših razgovora? Evo, veoma intenzivno sastanci danas smo imali prije svega i najvažnije sa ministrom inostranih poslova Ruske federacije gospodinom Lavrovim. Nastavili razgovor od ranije u kontinuitetu o razvoju prije svega ekonomskih i političkih odnosa između Republike Srpske na planu ekonomije, a naravno političkih odnosa između Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Ono što smo razgovarali o potrebi da se međusobni privredni odnosi regulišu nekoliko zakona, to je zakon o stimulaciji stranih investicija i izbjegavanju duplog oporezivanja i naravno apostrofirali smo ove rezultate vezano za samu privatizaciju i razvoj energetskog sektora, prije svega u proizvodnji nafte, naftnih derivata, i konstatovali da druga faza investicije toga kapaciteta koji treba da se prošire na 4,2 miliona tona prerade nije sporna sa strane ruske strane i da će ona biti obavljena u rokovima koji su zato i predviđeni.